da su tražili 2 vozila hitne pomoći, s tim što ne mogu vozila hitne pomoći iz Republike Srpske, nego mora Dom zdravlja kantona Sarajevo da nam da hitnu pomoć. Zatim tražili su dozvolu Ministarstva saobraćaja kantona Sarajevo da se za saobraćaj zatvori dio ove ulice Safeta Hadžića od Majdanske do Vrbovske ulice, to je nekih 1,2 km. Tražili su približan broj učesnika, zaista to je vrlo neracionalan zahtjev s obzirom da mi imamo podršku velikog broja organizacija Srba, tako da može taj broj biti od 5 do 10.000. Zatim tražili su protivpožarnu zaštitu koju obezbeđujemo iz istočnog Sarajeva i tražili su pravce kretanja i mjesta parkiranja autobusa koja, dakle, mi ćemo odrediti pravce kretanja, to su pravci kretanja iz pravca Lukavice do ove lokacije ovdje, a zatim autobusi će biti parkirani nazad u Lukavici i nakon završetka mitinga će se ponovo pojaviti ovdje autobus da ljudi koji su došli mogu da se vrate tamo odakle izašli. Ono što je ovdje problematično jeste zahtjev MUP-a kantona Sarajevo da obezbijedimo 80 zaštitara, radnika obezbeđenja agencija. Mi smo tu onemogućeni u dijelu koji se odnosi i na radnike zaštitare iz Republike Srpske. Oni nama ne dozvoljavaju da agencije zaštitarske iz Republike Srpske vrše ovdje na teritoriji kantona svoj posao, nego dozvoljavaju samo da agencije zaštitarske ovdje iz kantona dođu i da vrše zaštitu tokom mitinga. Dalje, mi smo kontaktirali sve ovdje agencije na teritoriji kantona koje se bave tim poslovima obezbeđenja. I nijedna agencija ne može da skupi toliko zaštitara, 80 zaštitara. Čak i zajedno pokušavali smo da se skupi 2-3 agencije, opet nam nisu mogli izaći u susret. Čak smo nudili i avansno plaćanje. Agencijama je nuđeno da se unaprijed plati i nismo uspjeli. Ali bez obzira na sve to, mi ćemo dati maksimalan napor da ispunimo sve uslove koji su propisani. U petak u 18 časova ovdje je miting. Pribavit ćemo sve neophodne dozvole, imamo odobrenja, imamo organizacije koje nas podržavaju, imamo brojne ljude koji su se javili iz cijele Republike Srpske federacije, tako da u petak ovdje u 6 sati ispred tužilaštva na potezu od Majdanske ulice do Vrbovske ulica Safeta Hadžića kod tužilaštva.